Na redu igra moj broj, a brojeve večeras ponovo prvi bire Predrag. Izvolite. Stop. Stop. Traženi broj će biti? Stop. 119. Stop. Tražimo ga uz pomoć brojeva? 2. 2. Stop. 6. Stop. 3. Stop. 20. Stop. I 50. Vreme. Može. Može. 20 puta 6, minus 3, plus 2. Svaka čast previše. Marko, sada vi birate pravi. Izvolite. Stop. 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 Traženi broj je 195. Stop. Stop. Tražimo ga Stop. Uz pomoć brojeva 1, 8, 3, 8, 20 i 100. Vreme. Vreme isteklo. Marko, koji broj prijavljate? 196. 196, predraže vi? 100. Marko, izvolite. Otvorena zagrada. 100 minus 8. Zatvorena zagrada. Puta otvorena zagrada, 3 minus 1. Zatvorena zagrada. Plus 20 minus 8. Da vidimo. Odlično, to je broj koji ste prijavili. Pripremi za vas.